Šta mislite, da li je maslinovo ulje dobijeno iz starih maslina koje su stare po 80, 100, 150 godina bolje od onog dobijenog iz maslinjaka sa relativno mladim biljkama, tipa od 3, 4, 5 godina? Možda bi intuitivan odgovor na to pitanje bio da jeste bolje. Međutim, realnost nije baš tako crna ili bela. Prema hemijskom sastavu, ono što utiče na kvalitet ulja jesu zapravo sama vrsta masline, kakva je bila godina, odnosno kada je vršena berba. Kod ulja od starijih biljaka ono što je veoma važno jeste da one imaju veoma razgranat korenski sistem i da su otpornije na suše, da imaju mnogo bolji profil u smislu ukusa, često imaju note badema, voća i tako dalje. Znači, mnogo bogatiji sa tog senzorijalnog aspekta, međutim ne nužno i sa hemijskog aspekta u smislu broja, odnosno količine polifenola i tako dalje. Maslinovo ulje iz starih maslinjaka, od starih maslina, veoma je važno zbog toga što ono predstavlja našu vezu sa prošlošću, jer od starih maslina je sve počelo.